Dobro večer. Je li Vlatko Rakočević? Poštovanje policaja Zečevića, punkta Ribarevna. Evo, sad sam zvao Marka Ravnića, pa reče vas da okrenem. Zostavili smo jedno vozilo koje ima veće količine novca. Vlasnik je Nasir Kilimendi iz Peći. Pa on se poziva na vas i na Duška Markovića. Pa ne znam šta da radimo s njim, recimo. Sa naftom radi, ja? A znate šta, radi se veće količine novca, ima oko 500.000 evra. Koliko ima? Oko 500. Pa jesu, to on plaća dole gore, ovaj naftom. Dobro, vedi, izvinite što sam vas masetirao, pa ja Marka zva, pa on reče vas, zovem, kaže, zovite Vlatka Rakočević, on će to završiti. Evo, u redu, pozdravljam vas. Razgovor između policajca Zečevića i, kako se navodi, šefa tadašnje službe državne bezbjednosti u crnogorskom gradiću Mojkovcu, Vlatka Rakočevića, dio je nekoliko video isječaka svadbe Safeta Kalića, rožajskog narkobosa za kojim je raspisana crvena Interpolova potjernica zbog pranja novca od krijumčarenja heroina. Razgovor koji ste čuli, dostupan javnosti od maja 2010. nije izazvao nikakva ozbiljnija službena postupanja nadležnih u Crnoj Gori. Izostanak postupanja je na izvjestan način tamošnjoj i regionalnoj javnosti potvrdio da je tadašnja crnogorska obavještajna služba štitila aktivnosti Nasera Kilimendija. No prema iskazu ove osobe skrivenog identiteta koji je poznat i nadležnim istražnim organima, Kilimendija štite i aktivno mu daju podršku i u Bosni i Hercegovini. Jednostavno je tu prevladala politika jačeg, a politika jačeg i najjačeg u to vrijeme je bila politika Nasera Kilimendija, gdje je nakon smrti Smeta Čele Bajramovića dopustilo mu se jednostavno da radi i kako želi i šta želi uz podršku direktno izvršne vlasti, državne vlasti, porezne vlasti itd. Prema medijskim izvještajima, Naser Kilimendi vođa je jednog od najjačih narkokartela na Balkanu, onog albanskog, koji preko takozvane balkanske rute organizuje i kontroliše krijumčarenje heroina i kokaina iz Turske. Pregled činjenica o Naseru Kilimendiju izvještajnog projekta o organizovanom kriminalu i korupciji, koji se poziva na izvještaje Interpola, Državne agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine, Federalne uprave policije, Crnogorske i Srbijanske policije te obavještajne službi, kaže da Kilimendijeve navodne ilegalne aktivnosti obuhvataju krijumčarenje narkotika, nafte, cigareta i ljudi, pranje novca te iznuđivanje. Ja znam da sam čist pred zakonom i pred Bogom. Ja nikad u životu za svoji 54 godina to nisam radio, niti me kada interesovalo. Kad kažete to, šta to? Drogu. Znači, nikad u životu drogu radio nisam. Niti me u životu interesovalo. Ali ja sam uvijek tu i bilo koja služba da ima nešto protiv mene, ja ću da odgovaram. Ja ne mogu nikome reći, nemojte vi voditi istragu protiv mene. Naseru Kilimendiju nikada nije suđen u Bosni i Hercegovini. Postavlja se pitanje odakle mu u opticaju suma od 20 miliona maraka na bazi koje je tokom 2005. i 2006. kamatario po mjesečnoj stopi od 10%, što su činjenice iz Sipine prezentacije Interpolu. Odakle kapital za hotel Casa Grande, fabriku sladoleda Adolado, 3 kuće i 2 stana, kolekciju skupocjenih džipova i automobila, što je samo dio Kilimendijeve zadokumentovane imovine u Sarajevu do kraja 2009. godine. Odakle dozvole za nošenje oružja Naseru Kilimendiju i njegovim sinovima, bez obzira što su prema izvještaju SIPE okarakterisani kao jedna od najbolje organizovanih zločinačkih grupa u regionu, bez obzira što su mu sinovi osuđivani, te što je tužiloštvo kantona Sarajevo protiv Kilimendija i sinova objedinilo 12 krivičnih izvještaja koji se, između ostalog, odnose i na ubistvo, pokušaj ubistva i nasilničko ponašanje. Definicija organizovanog kriminala jeste: nema pravog organizovanog kriminala bez sprege sa politikom i vlašću. Pripadnik klana Kilimendije je izvjesni Almir Metović, rođen u Peći na Kosovu, gradu u kojem je rođen i Naser Kilimendi. U Interpolovoj bazi podataka nema fotografije Almira Metovića, iako su za njim i sinom Nasera Kilimendija Elvisom raspisane crvene potjernice zbog pokušaja ubistva Elvisa Hodžića u klubu Bed u sarajevskom naselju Breka početkom novembra 2010. godine. Firma Almira Metovića, Metović DOO, bila je podizvođač radova na izgradnji novog sjedišta ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Sarajevu.
Potvrdu ove činjenice magazin Crta dobio je od Michaela Ranierija, direktora bosansko-hercegovačke kćerke firme velike američke građevinske kompanije Cadel, kojoj je dodijeljen ugovor izgradnje ambasade. Michael Ranier je ujedno i potpredsjednik za upravljanje rizicima te američke građevinske kompanije. Cadel BH DOO, lokalna je kompanija odgovorna za lokalne aktivnosti oko projekta izgradnje ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Cadel BH DOO potpisao je pod ugovor sa Metović DOO, firmom koju je zastupao Almir Metović. Pod ugovor je 15. septembra 2010. prekinuo Cadel BH DOO. Nakon toga dalje komunikacije i poslovanja s ovom firmom ili sa gospodinom Almirom Metovićem nije bilo. Da je firma Almira Metovića iz izgradnje novog sjedišta ambasade SAD-a u Sarajevu bila isključena manje od mjesec dana prije svečanog otvaranja ambasade, ne pominje se u iskazu ove osobe skrivenog identiteta koji je poznat i nadležnim istražnim organima. Pominje se međutim da je firma braće Metović direktno učestvovala u nabavci materijala za izgradnju nove zgrade ambasade, te da je taj materijal nabavljan iznudom od ljudi koji su dugovali novac Naseru Keljmendiju ili braći Metović. Prije 4 godine od današnjice, znači 2012. projekat Američke ambasade koji je dobila posao građevinska firma navodno Cadel, kojem je sjedište u Istanbulu, s tim da su dodijelili taj projekat braći Metović, koji su u bliskoj vezi sa Keljmendijem, Naserom Keljmendijem, gdje su oni, dakle, sav građevinski materijal radnike obezbijedili, s tim da su taj građevinski materijal koji je Američka ambasada zahtijevala, koji je poseban bio radi zaštite od šljunka do pijeska, do armatura, do svih tih posebnih zahtjeva koji su Amerikanci imali, Metović su direktno učestvovali u toj nabavci. Dakle, kogod je bio dužan pare Keljmendiju ili Metovićima, braći Metović, je jednostavno došao u situaciju da isporučuje građevinski materijal na projekat Američke ambasade s kamionima koji su dolazili iz raznoraznih dijelova Bosne i Hercegovine, tako prebijali dugove te. U odgovoru ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini, koje smo predočili i sadržaj iskaza osobe skrivenog identiteta i potvrdu direktora Cadela BHDO Michaela Ranierija da je firma Almira Metovića bila podizvođač radova na izgradnji nove zgrade ambasade, se navodi. Nisu nam poznate bilo kakve informacije koje bi potkrijepile tvrdnje o neregularnostima ili nezakonitim aktivnostima vezanim za izgradnju nove zgrade naše ambasade u Sarajevu. Vlada Sjedinjenih Američkih Država nema nikakve direktne poslovne odnose sa podizvođačima. Ugovori koje sklapa vlada SAD-a zahtijevaju od glavnog izvođača punu odgovornost za odabir podizvođača, njihovo ponašanje i izvođenje radova. Ovakve stvari shvatamo veoma ozbiljno i bilo kakve vjerodostojne tvrdnje o kriminalnim aktivnostima vezanim za izgradnju ambasade bile bi proslijeđene nadležnim istražnim organima. Također, koliko nam je poznato, izvođač je isključio podizvođača iz projekta izgradnje ambasade. Prve sumnje da neko upravi za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine omogućuje nezakonitu dobit Naseru Keljmendiju i njegovom klanu pojavile su se još 2006. godine. Naime, carinici uprave, direktno ili posredno, pomogli su Keljmendijevima da prilikom uvoza umanje vrijednost 3 džipa Čeroki, od kojih su 2 bila blindirana, prihvativši cijenu od $15.000 po džipu, iako je realna cijena jednog blindiranog džipa iznosila oko $75.000. Uprava za indirektno oporezivanje, priznajući fiktivno izdate račune firmi Metović DOO, legalizovala je iznudu prilikom pribavljanja građevinskog materijala za izgradnju Američke ambasade, navodi se u iskazu osobe skrivenog identiteta koji je poznat i nadležnim istražnim organima. S tim da Ministarstvo za indirektno oporezivanje, na kojem je na čelu bio tada gospodin Čaušević iz reda SDA, koji je jednostavno gledao Metovićima kroz prste kada se dođe do fiskalnog računa, izdavanje građevinskih naloga, kretanje kamiona bez naloga, razvoz svog tog materijala, direktno je ministarstvo, dakle, za indirektno oporezivanje dolazilo kod Metovića, vršili razmjenu ogromnih
novčanica, dakle ogromne svote novca koje su Mijatović naplaćivali od američke ambasade, sve uredno, sve fakturisano, s tim da Amerikanci nisu znali porijeklo te robe, koja je tako, kao što sam naveo, bila u stvari reketarenje manjih poduzeća u struci građevine. Kemal Čaušević, nekadašnji direktor Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, na snimanje nije pristao. Umjesto toga odgovorio je putem e-maila u kojem, između ostalog, navodi. Čak i da mi vi, gospodin Gutić, uputite promptno izvinjenje, to neće spriječiti podnošenje moje tužbe sudu i krivične prijave tužilaštvu zbog uznemiravanja, vrijeđanja, nanošenja teških boli i narušavanja zdravlja. Danas su vaši nalogodavci isti, mafija. Ali priznajem da mi nije jasno zašto mene stavljate u kontekst sa licima, obveznicima, događajima koje i ne znam, za koje nisam ni čuo i sa kojima nemam nikakve dodirne tačke. Priznajem da mi nije jasno kome danas smetam, vašim nalogodavcima, zbog onog što znam. Koje su razmjere zaštite i podrške klanu Keljmendi u Bosni i Hercegovini? Kao svjedok tužilaštva na suđenju kriminalnoj organizaciji Zijada Turkovića 26. aprila ove godine pred sudom Bosne i Hercegovine pojavio se Naser Keljmendi, i to u vrijeme zasjedanja Generalne skupštine asocijacije šefova policija Jugoistočne Evrope, skraćeno SEPKA u Budvi, gdje je izraženo očekivanje da će se Keljmendi uskoro naći iza rešetaka. Ja pretpostavljam da koju to konkretno osobu Svjetlana misli. Mislite na gospodina Nasera Keljmendija? Nije jedno pitanje, dobro. Međutim, bilo bi dobro da je to jedna osoba koja nije uhapšena, 400 uhapšena, ima njih dosta koje treba hapsiti. Međutim, hoću ovo da kažem. Ja sam malo prije rekao da je jedan istražiteljski tim Federalne uprave policije zajedno sa državnim tužiteljom danas u Beogradu i zaista je u Beogradu u vezi sa tim o čemu vi pitate. I ja sam uvjeren da će određene aktivnosti vezano za tu osobu i ne samo za jednu osobu, nego za više njih biti vrlo brzo realizirane i nadam se da će taj famozni kriminalac naći za rešetaka tamo gdje mu je mjesto. U prilog sumnje da se Keljmendijev klan između ostalih štiti u Bosni i Hercegovini svjedoči i činjenica da je banjalučkim nezavisnim novinama u aprilu prošle godine neko doturio spiskove preko 5000 brojeva telefona koje su tokom 2008., 2009. i 2010. godine prisluškivale obavještajno-bezbjednosna agencija Bosne i Hercegovine i SIPA. Među onima koji su objavljivanjem spiskova prisluškivanih brojeva telefona bili upozoreni je i Naser Krujeziju iz Zenice, jedan od najbližih saradnika Nasera Keljmendija. Interesantno je da istraživački tim nezavisnih između nekolicine tada kontaktirao je i Krujezija. Uhapšen sam 2007. godine kada je bila ona frka sa Gašijem i Keljmendijem, ali sam pušten nakon dva dana jer nemam veze s kriminalnim radnjama. Ovaj broj koristim od 1997. godine i dok sam živ neću ga mijenjati, pa neka slušaju koliko hoće. Naser Krujeziju nije bio jedini pripadnik Keljmendijevog klana koji je upozoren da ga prisluškuju. Provjerom listinga telefonskih poziva i SMS poruka Nasera Keljmendija od oktobra 2008. do avgusta 2009. godine, koji je politički magazin Crta dobio ljubaznošću kolega iz Podgoričkog lista Dan, došli smo do podatka da su sva tri broja mobitela sa čijim je vlasnicima Keljmendi ostvarivao najfrekventnije kontakte u Bosni i Hercegovini objavljena u nezavisnim novinama. Za razliku od istražnih organa u Bosni i Hercegovini, koji su u procesu prikupljanja eventualno korisnih podataka iz listinga, u Crnoj Gori se do sada zvanično završilo na neuspjelom pokušaju osporavanja autentičnosti Keljmendijevog listinga. Drugi listing, onaj Darka Šarića, nadaleko poznatog kokainskog narkobosa i bjegunca od pravde, digao je mnogo više bure u crnogorskoj javnosti. Zvanično je saopšteno da su na autentični Šarićev listing falsifikovanjem dodati njegovi telefonski kontakti sa premijerom Igorom Lukšićem i šefom diplomatije Crne Gore Milanom Roćenom. U listing iz Nasera Keljmendije su došli elektronskom poštom. Znači, poslati su na mail redakcije Dnevnog lista Dan. A listinzi za Lukšić i za Roćen, odnosno listinzi telefonskih razgovora Darka Šarića, su stigli poštom iz Plužina. A sutra dan su stigli i oni elektronskom poštom. I pošto je to radilo su istom dokumentu, znači ista forma, sve isto, samo drugačiji sadržaj, druga imena, neka se čak i poklapala. Pošto sam imao broj Rudolfa Elezovića, šefa ulicinske policije, pozvao sam njega
da pitam da li je razgovarao tada i tada sa Nasanom Kelimendijom, čovjek mi je rekao da ipak šef Ustinske policije je jedna ozbiljna ličnost. Vidio sam ime Duška Golubovića u listingu, pozvao sam Duška Golubovića, inspektor Agencije za nacionalnu bezbjednost, i pitao ga, gospodine Goluboviću, da li ste vi razgovarali sa Nasanom Kelimendijom tada i tada. On mi je rekao, nisam sigurno da li sam razgovarao tada i tada, ali znam da me čovjek zvao jer ja sam u tom poslu, to je ono pravdao time da mora biti u kontaktu s kriminalcima. Provjerama Kelimendijevog listinga Federalna uprava policije će moguće ustanoviti tačan broj bosansko-hercegovačkih političara koji su eventualno imali telefonsku komunikaciju sa Naserom Kelimendijem od oktobra 2008. do avgusta 2009. godine. Ipak za jedno ime se već zna. Riječ je o SDP-ovcu Rusmiru Mesihoviću, sa kojim je Naser Kelimendi imao jedan telefonski razgovor 21. maja 2009. godine, u vrijeme kada Mesihović nije obnašao funkciju ministra zdravstva Federacije. Druga osoba, odnedavno političar Fahrudin Radončić, vlasnik društva za nekretnine, hotelijerstvo, ugostiteljstvo i trgovinu Avaz i društva za izdavačku i štamparsku djelatnost Avaz Roto Press, izvještajem SIP-e okarakterisan je kao poslovni saradnik Nasera Kelimendija. 2004. godine Avaz i Kelimendi razmijenili su nekretnine u Sarajevu i Zenici. Avaz je Kelimendiju dao ovu kuću od oko 447 metara kvadratnih u Velikoj aleji na Iliđi, a u zauzvrat je od Kelimendija dobijen poslovni prostor od 120 kvadratnih metara u zgradi Jabuka u Zenici. Razliku cijene od 200.000 maraka Kelimendi je uplatio na račun Avaza. 2005. godine jedan od ranije pomenutih blindiranih džipova Čeroki, koje je Kelimendi uz ostvarenje nezakonite dobiti uvezao u Bosnu i Hercegovinu, završio je u vlasništvu Avaza. Fahrudin Radončić potvrdio je 2009. godine da ovaj blindirani džip služi za potrebe iznajmljivanja uglednim gostima njegovog hotela Random Plaza. Da je Naser Kelimendi imao ulogu i tokom izgradnje Radončićevog Twist Towera, navodi se u iskazu osobe skrivenog identiteta koji je poznat i nadležnim istražnim organima. Izvori iz tužilaštva Bosne i Hercegovine potvrdili su da su ti navodi tačni. Od importane centra koji je radio INS Drive, firma građevinska, do Twist Towera, gdje su građevinski radovi bili izvođeni od strane Vranice, s tim da su u Vranici u to vrijeme najveći zaposlenici bili porijeklom iz Sandžaka, Crne Gore, Kosova i raznoraznih krajeva bivše Jugoslavije. Tako da su ti ljudi bili podobni toj politici. Jednostavno se je znalo ko plaća, kada dolaze do novca. Jednostavno nije bilo ništa na papiru. Direktna veza Nasera Kelimendija ne može se dovesti u pitanju u ovom slučaju, zato što je Naser Kelimendi imao svoje ljude koje je predstavio kao legalne biznismene, ljudi koji imaju potjernice izdate za njima, ljudi koji su definitivno u mračnim krugovima, tako reći, podzemlju. Sam Twist Tower tokom gradnje, dakle, ogromne svote novca su bile keširane tim građevinskim firmama poput Vranice, STB-a, kešom, dakle nema računa, nema naloga, sve se pravilo preko novina, preko medija, preko marketinga, preko Alfa TV. U ovim navodima nema ništa iznenađujuće, niti novo, za člana odbora za bezbjednost i odbranu Skupštine Crne Gore i lidera opozicionog pokreta za promjene Nebojšu Medojevića. Ovom odboru su u proteklom vremenu, uglavnom na traženje Medojevića, predočene mnogobrojne zvanične informacije iz Crnogorske obavještajne službe, policije i pravosuđa o nosiocima organizovanog kriminala u toj zemlji i regionu, te sprezi kriminala i vlasti. Što se mene tiče, ja nikakve dileme da je gospodin Radončić dio ove Balkanske konfederacije organizovanog kriminala, da su to te stare vojno-civilne bezbjednostne strukture koje su u stvari iskoristile rat u bivšoj Jugoslaviji da na tuđoj nesreći i na zločinima izgrade svoje poslovne imperije, nastavile kontakte međusobno, dopunile se sa
organizovanim kriminalom. Dakle, da budem vrlo precizan. Dakle, posle cigareta i goriva ne postoji treći biznis osim narkotika iz kojih se mogu izvući toliko količina prljavog keša da vi gradite tolike zgrade ili da pravite svoje imperije, da zadužujete se kod banaka, dajete keš kolaterale, pranjem novca, obezbjeđujete legalizaciju svojih kriminalnih prihoda i to za mene nije ništa novo. Fahrudin Radončić nije odgovorio na ove navode nakon dopisa političkog magazina Crta. Međutim, u februaru ove godine, doduše zaklanjajući se iza izvršnog sekretara za medije svoje stranke, Radončić je prvi put javno prokomentarisao informaciju koju je krajem prošle godine objavio Euroblitz, a prenijeli mnogi mediji. Informacija kaže da je Fahrudin Radončić navodno prisustvovao dogovoru o likvidaciji Ramiza Delalića zvanog Ćelo i to u društvu Nasera Keljmendija, Nasera Orića, za kojeg se u izvještaju SIPE navodi da je Keljmendijev prijatelj koji je jedno vrijeme živio u njegovom hotelu Casa Grande, Ekrema Lekića i moguće još nekih osoba. Navodno se dogovor o likvidaciji desio na 15. spratu sarajevskog hotela Randon Plaza u vlasništvu Radončića. Sastanak koji spominjete, a pozivate se na pisanje nekih nerelevantnih novina, je glupa laž. Fahrudin Radončić u svom životu nije se nalazio u bilo kojem društvu koje se bavilo ili je planiralo kriminalna djela. Fahrudin Radončić i Savez za bolju budućnost Bosne i Hercegovine bezrezervno podržavaju pravnu državu i SBB već dvije godine uporno insistira na otkrivanju ubica Nedžada Ugljena, Joze Leutara, Ramiza Delalića i više drugih pojedinaca koje je zauvijek ušutkala bošnjačka državna mafija. Bakir Izetbegović, Sefer Halilović, Fahrudin Radončić i Haris Ilajđić pomenuti su u iskazu ove osobe skrivenog identiteta kao oni koji su s pozicija moći posredovali radi nezakonitog izdavanja bosansko-hercegovačkih identifikacionih dokumenata ljudima iz okruženja Nasera Keljmendija. Kao mjesto gdje je dokumente na nezakonit način moguće isposlovati, pominje se kafić Pikolo u sarajevskom naselju Grbavica. Vlasnik tog kafića je Lutvija Dacić, koji je promijenio ime u Haris Zornić. Lutviji Daciću, alijas Zorniću i njegovom bratu Hamdi Daciću, pred sudom Bosne i Hercegovine se sudi za organizovane zločinačke organizacije koja je preprodavala heroin, te što su preko svoga preduzeća Majorka prali tako stečen novac. Zadokumentovano je i da je Hamdija Dacić pokušao doći do lažnih identifikacionih dokumenata. Nezakonito izdate identifikacione dokumente imaju i braća Metovići, navodi se u iskazu ove osobe skrivenog identiteta koji je poznati nadležnim istražnim organima, od kojih je jedan, već pomenuti Almir Metović, pripadnik Keljmendijevog klana. Metović, koji su kao neka maska svih radnih Keljmendija, od Nasera do Behljulija, do Elvisa Keljmendija, do Fahrudina Radončića, ti ljudi svi su u stvari jednostavno odjednom se pojavili u Bosni i Hercegovini, nikada nisu prije imali prebivalište u Bosni i Hercegovini. Svi ti ljudi su nakon rata obezbijedili sebi lične karte, dakle, to je direktno učestvovao SDA i Bakir Izetbegović u tim procesima, s tim što su i Sefer Halilović, Bakir Izetbegović, Fahrudin Radončić u to vrijeme, tako i Haris Ilajđić, obezbeđivali ljude koji će izdavati dakle, lične karte, pasoše i vozačke bez ikakvih rodnih listova, bez ikakvih uvjerenja o državljanstvu. Dakle, jedan od tih kafića gdje su se takve malverzacije vršile jeste Pikolo na Grbavici. Bakir Izetbegović i Fahrudin Radončić nisu reagovali na ove navode nakon dopisa koje smo im uputili. Sefer Halilović je u neformalnom razgovoru sa ekipom političkog magazina Crta rekao da Nasera Keljmendija poznaje i da su jednom, susrevši se na ulazu u Pravni fakultet u Sarajevu, razmijenili nekoliko riječi na Keljmendijevu inicijativu. Sefer Halilović potvrdio je da poznaje i Almira Metovića, ali da osim susreta ni sa jednim ni sa drugim nije imao niti ima išta. Ipak, Halilović je odbio snimanje, a osim nekoliko SMS poruka, izostao je i njegov zvaničan odgovor u pismenoj formi. Pažljivo pročitao nekoliko puta. Autora ovog iskaza ću tužiti jer sve o meni što je rekao je laž. Moguće da me zamijenio sa Safetom Halilovićem, a sa ovim ja zaista nemam nikakve veze. Ono što ja tražim jesu podaci o davaocu ove izjave da ga mogu tužiti ili da tužim vas. Volio bih da se vidimo pa da porazgovaramo o ovom. Rado ću to komentarisati.
U neformalnom razgovoru sa ekipom političkog magazina Crta, Harisa Silajđića su najviše interesovali navodi iz iskaza osobe skrivenog identiteta da je između ostalih s pozicije moći posredovao radi nezakonitog izdavanja bosansko-hercegovačkih identifikacionih dokumenata ljudima iz okruženja Nasera Keljmendija. Tom prilikom je priznao da je intervenisao u procesu izdavanja identifikacionih dokumenata za jednu osobu, ali i naglasio da ta osoba nema nikakve veze sa Keljmendijevim klanom. Silajđić je jedini zvanično reagovao na iznesene navode nakon našeg dopisa. Dana 22. maja 2012. poslali ste mi dopis sa dijelovima iskaza neimenovane osobe u kojem se pominje moje ime. Ovim putem vas obavještavam da sa radnjama pomenutim u navedenom iskazu nemam nikakve veze, niti sam prije vašeg dopisa o tome imao bilo kakvih saznanja. Osobe izvan političkog miljeja pomenute u iskazu ne poznajem. Nisu samo veze između Fahrudina Radončića i Nesere Keljmendije poznate javnosti. Slobodna Bosna je, pozivajući se na istragu koju vodi Federalna uprava policije u saradnji s brojnim međunarodnim agencijama za borbu protiv organizovanog kriminala, početkom godine objavila da je lidera SDP-a Zlatka Lagumđiju i Radončića izmirio upravo Keljmendi, i to tokom neformalnog druženja u ljeto 2010. godine u Dubrovniku. Naši izvori potvrđuju informaciju da se druženje Lagumđija, Radončić, Keljmendi desilo u Dubrovniku, uz vrlo bitan dodatak da je druženju prisustvovao i već pomenuti SDP-ovac Rusmir Mesihović, te da je upravo preko njega ugovoren susret sa Lagumđijom. U razgovoru, tokom kojeg je izražio želju da pred kamerom pojasni prirodu svog telefonskog kontakta sa Keljmendijem, Rusmir Mesihović je negirao da se druženje u ovom sastavu uopšte desilo u Dubrovniku. Očekivano ili ne, poziv političkog magazina Crta za realizaciju snimanja je ignorisao. Mesihović je na ovoj fotografiji, koju je objavila Slobodna Bosna, u društvu Damira Fazlića i svog stranačkog šefa Zlatka Lagumđije. Fazlić, konsultant vlade federacije u vrijeme SDA-ovog premijera Edhema Bičakšića, uklonjen je s te pozicije 2000. godine nakon dolaska Lagumđije, odnosno Alijanse za promjene na vlast. Moja supruga ima rođačke veze sa nekim političarima u Bosni. Nekima koji nisu tako ljubazni prema meni, usput rečeno. Osim što je u intervju za albansku televiziju Klan iz oktobra 2008. potvrdio da je njegova supruga Amra rodica Zlatka Lagumđije, i pomenuta fotografija iz novembra prošle godine svjedoči da su Lagumđija i Fazlić sukobe iz prošlosti stavili ad acta i uspostavili dobre odnose. Ovaj intervju za televiziju u Albaniji emitovan je svega nekoliko dana nakon Fazlićevog hapšenja početkom oktobra 2008. u iličanskom restoranu Brajlović, i to u akciji čija je meta bio tada također uhapšeni Naser Orić, Keljmendijev prijatelj i saradnik prema podacima iz Sipinog izvještaja. Ovo hapšenje Damira Fazlića diglo je mnogo više medijske prašine u Albaniji nego u Bosni i Hercegovini, zato što je Fazlić u to vrijeme bio savjetnik albanskog premijera i osoba za koju su tamošnji mediji vezali mnogobrojne afere, od pranja novca do korupcije u energetskom i infrastrukturnom sektoru. Interesantno je da je Fazlić 27. aprila ove godine sjedio u društvu generalnog direktora Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, SDP-ovca Elvedina Grabovice, a Zlatko Lagumđija istog dana u kabinetu primio bivšeg državnog sekretara SLD-a za domovinsku sigurnost i aktuelnog predsjednika uprave lobističke kompanije Ridge Global, Toma Ridgea. Gospodin Ridge je moj prijatelj iz Washingtona. On je prvi državni sekretar Sjedinjenih Američkih Država za domovinsku sigurnost. Veliki, veliki čovjek i veliki patriota Sjedinjenih Američkih Država. On i ja istražujemo neke poslove u centralnoj Europi. Damir Fazlić u dobrim je odnosima i sa Fahrudinom Radončićem, a sudeći prema tekstovima s porukama lobiste Toma Ridgea u dnevnom avazu, Radončić želi i Ridgeovu aktivnu ulogu u Bosni i Hercegovini. U ovom je kontekstu vrlo interesantna izjava Vojina Lazarevića, vlasnika srbijanske Rudnap grupe, kojem je Fazlić lični savjetnik. Gospodina Radončića sam sreo jedan put ili dva put i bilo mi je veliko zadovoljstvo da ga upoznam. Imam visok stepen poštovanja prema tome što je uradio, i on je prosto markantna ličnost u regionu s aspekta onoga što je uradio, pre svega u medijskom planu.
Imao sam prilike s njim da večeram i eto, to je priroda mojih kontakata. Osim ugodnog časkanja, koji je vaš bio interes da prisustvujete toj večeri na kojoj su bili i gospodin Rič, kojeg ste spomenuli, i gospodin Radončić, Damir Fazlić, Almir Džuvo, šef obaveštajno-sigurnosne službe Bosne i Hercegovine? A kakvi mogu da budu interesi kad je takav skup u pitanju? Znači, da li normalan preduzetnik u regionu ima interesa da upozna premijera jedna država u regionu, da li ima interes da sedi sa jednim ozbiljnim političarem i poslovnim čovjekom iz Amerike, pa naravno da je interesantno biti u takvom društvu. Lazarevićev rudnik pod Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, kojom upravlja SDP, otkupljuje viškove struje po aranžmanima nepovoljnim za federaciju. Ridž Lagumđi saopštava da je razlog njegove posjete upoznavanje s mogućnostima za poslovanje, naročito u energetskom sektoru. Damir Fazlić povezuje i Lazarevića, i Radončića, i Lagumđiju, i Toma Ridža, a naši izbori u tužilaštvu Bosne i Hercegovine kažu da je interesna ljubavna relacija Lagumđija-Radončić najuočljivija u poslovima oko električne energije vrijednim oko milion maraka dnevno. Istraživanje mogućnosti poslovanja u energetskom sektoru i trgovina viškovima struje samo su jedan domen interesovanja. Tu su i infrastrukturni projekti. SDP-ov ministar prometa i komunikacija Enver Bijedić nedavno je saopštio da federalne vlasti nemaju ništa protiv toga da američko-turski konzorcij Bechtel Enka gradi jedan dio južnog kraka koridora 5C, a Damir Fazlić je bio u središtu korupcijskog skandala u Albaniji gdje je posao za izgradnju autoputa vrijednog 600 miliona eura dobio upravo konzorcij Bechtel Enka, iako navodno nije bio najpovoljniji ponuđač. Interesantno je da je turski građevinski gigant Enka u vlasništvu Šarika Tare, čiji su preci porijeklom iz crnogorskog grada Nikšića, bio konsultant ranije pomenutoj američkoj građevinskoj kompaniji Cadel na izgradnji novog sjedišta ambasade SAD-a u Sarajevu. Da je Cadel, a ne Enka, gradio američku ambasadu u Sarajevu, bila je međutim nepoznanica Harisu Silajđiću. Savjetnik u Enki prije nego što je izabran za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i dobrom prijatelju Šarika Tare. Tara je Silajđiću, koji je sa tadašnjim američkim ambasadorom u Bosni i Hercegovini otvorio radove na izgradnji novog sjedišta ambasade, rekao da zapravo Enka gradi ambasadu. Novac koji je firma Metović D.O. naplatila kao podizvođač radova na izgradnji zgrade ambasade završavao je i u džepovima političara, navodi se u iskazu osobe skrivenog identiteta koji je poznat i nadležnim istražnim organima. I uz jednu od poslovnica banke u kojoj su u bliskoj vezi Fahrudin Radončić, Nasr Kelemendi, Almir Metović, Sefer Halilović, Bakir Izetbegović i Haris Silajđić. Ta veza između Amerikanaca i Kelemendija i Almira Metovića i Sefera Halilovića i Zlatka Lagumđe iz reda SDP-a je bila u stvari veza Harisa Silajđića koja je već u njegovo doba vlasti bila obezbijeđena iz Istanbula. Dakle, Turci su jednostavno bili tu kao neka zastora da Amerikanci ne bi stvorili sumnju u taj posao koji se razvija na njihovoj ambasadi. Direktno su svjedočili ja i nekoliko ljudi u velikoj razmjeni novca, što od strane Almira Metovića prema Seferu Haliloviću, prema glavnom inspektoru građevinskih nadzora kantona Sarajevo. Prisutni smo bili i u slučaju kada je Lagumđija na par navrata dolazio do tog novca isto od strane Almira Metovića i Usa Kelemendija, Nasera Kelemendija. S tim da Lagumđija sam od sebe nije želio puno da ima telefonskih poziva, sastanaka sa njima, već je slao jednostavno ljude manje, koji su možda u njegovim očima manje vrijedni, koji nose manje rizika da jednostavno vrše te malverzacije.
Poput Bakira Izetbegovića i Fahrudina Radončića, i Zlatko Lagumđija nije reagovao na navode u izjavi koju ste čuli, iako je dopisom političkog magazina Crta zatraženo njegovo očitovanje. Procjena naših izvora u tužilaštvu Bosne i Hercegovine je da su nosioci organizovanog kriminala uspjeli korumpirati čak 2/3 ljudi u policiji i pravosuđu. Direktoru Federalne uprave policije Draganu Lukaču poznate su informacije da je zaposlenik uprave Sidi Kademović bio ili još uvijek jeste veza Nasera Keljmendija sa dešavanjima u policiji, s tim što Lukač ističe da Ademović nema pristupa operativnim podacima koji bi bili ključni za Keljmendija. Sidi Kademović bio je svjedok odbrane na haškom suđenju Naseru Oriću, a Orić je, prema izvještaju SIPE, prijatelj i saradnik Nasera Keljmendija, koji je jedno vrijeme živio u Keljmendijevom hotelu Casa Grande. Kao metu hapšenja u okviru akcije kodnog naziva Besa, Nasera Keljmendija kandidovale su Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Besu je 2009. godine pokrenula asocijacija šefova policija Jugoistočne Evrope u saradnji s Interpolom. Za razliku od bosansko-hercegovačkih, crnogorski građani su u posljednje vrijeme održali niz masovnih protesta kako bi političarima poručili da više neće tolerisati održavanje sprege između nosilaca organizovanog kriminala i vlasti. Mi hoćemo tužioce koji će da izdaju naloge za kriminalce, a ne da ih nazivaju moralnima. Mi hoćemo policiju koja će da uhapsi čak i bivšeg premijera. Dosta je! A sada... Igore Lušiću, ili ćeš biti sa nama, ili si lutka organizovanog kriminala! 24. maja ove godine, baš na dan održavanja petog po redu protesta građana, Naser Keljmendi i njegova firma Donata Company uplatili su 200 eura na javni žiro račun za organizaciju protesta, saopšteno je iz Crnogorske mreže za afirmaciju nevladinog sektora, skraćeno MANS. Već sutradan, MANS je Keljmendiju vratio uplaćeni novac, uz ocjenu da je u pitanju klasično podmetanje radi diskreditacije građanskih protesta. Inače, čelništvo i aktivisti MANS-a rizikovali su ličnu bezbjednost kada su tužilaštvu predali dokumentaciju prikupljanu tokom godinu dana, koja dokazuje da je Naser Keljmendi preko Prve banke u vlasništvu porodice Đukanović i u kešu opštini Ulcini uplaćivao pozamašne sume novca radi legalizacije ranije bespravno izgrađenog hotela Casa Grande u ulcinskom mjestu Donji Štoj. Slučaj je riješen na način da Keljmendi nije krivično odgovarao za utvrđeno krivično djelo, odnosno primijenjen je takozvani institut odloženog krivičnog gonjenja, nakon što je Naser Keljmendi priznao utvrđene činjenice i obavezao se da će u korist jednog dječjeg vrtića i osnovne škole uplatiti 10.000 eura. Očekivano ili ne, nadležni organi u Crnoj Gori nisu se upustili u istraživanje porijekla 225.000 eura koje je Keljmendi opštini Ulcin uplatio radi legalizacije divlje gradnje. Konkretno, MANS posjede, mi smo to već dostavili, ovaj tužilaštvo smo konkretno uplatnice gdje je on sa svog računa podizao keš i uplaćivao na račun opštine Ulcin, radi se o nekih 250.000 eura i mi smo tada postavili prilično otvoreno i direktno pitanje i Crnogorsko tužilaštvo i Crnogorska agencija sprečavanja pranja novca, imajući u vidu takav, hajde da kažem, poznacijamo da glas prati Nasera Keljmendija, da li je ta institucija ili bilo koja državna institucija koja je nadležna za to provjeravala porijeklo tog novca. Kada je tadašnji skupštinski poslanik, a sadašnji član Odbora za bezbjednost i odbranu Skupštine Crne Gore, Nebojša Medojević, 2008. godine između ostalo govorio da su eksperti Američke uprave za suzbijanje droge, DEA, odbili saradnju s Crnogorskom agencijom za nacionalnu bezbjednost i policijom, jer su procijenili da ta saradnja dovela do curenja informacija na razbijanju kokainskog kartela Darka Šarića,
Malo ko je to uzimao za ozbiljno. Nakon toga, međutim, crnogorska je regionalna javnost saznaje da se Naser Kelmendi poziva na tadašnjeg direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost, a sadašnjeg ministra pravde Duška Markovića, i biva pušten s policijskog punkta s pola miliona eura u kešu. Javnost saznaje da su na svadbi heroinskog bosa iz Rožaja, Safeta Kalića i kćerke bivšeg načelnika Rožajskog centra javne bezbjednosti Amine Dedejić prisustvovali šef za specijalne operacije tadašnjeg DBA Zoran Lazović i najviši službenik te obavještajne službe Zoran Mijatović. Javnost je saznala da je Upravni sud Crne Gore odbio tužbu Mansa protiv Agencije za nacionalnu bezbjednost jer je AMB zabranio pristup kopijama dokumentacije na osnovu koje bi bilo rasvjetljeno da li je Zoran Lazović Kalićevoj svadbi prisustvovao privatno ili službeno, a saznala je na koncu i za listinge Kelmendija i Šarića. Zašto niste rekli kome je Kelmendi od ministara kupio? Kad ste već to... Pa ne, pa to nije nikakav problem. Dakle, to se zna ovdje. To je ministar vanjskih poslova, Milan Rodićan. Dakle, njemu je, njegovom sinu, kupio džip. Čuo sam i dana da još par džipova kupio. On je radio sa... Ministar Rodićan je zadužen za sada za šverc cigareta i za tu transverzalu prema Kosovu. Dakle, on je čovjek koji sa svojom ekipom iz kafića Grand ovdje, koji mi doživljamo već kao centar privatne bezbjednosne agencije u Crnoj Gori koju kontroliše Rodićan. Kelmendi je bio dio te priče, isto kao i Šarić i Kalić. Svi su oni viđeni u tom kafiću, zajedno sa Đukanovićem i sa liderima, sa šefovima bezbjednostnih službi. Noćima su sjedili tu. Naser Kelmendi se već više puta obratio da su mu u Crnoj Gori svi prijatelji, počeo od Đukanovića, Rodićana, ministra vanjskih poslova i evropskih integracija, ljudi iz bezbjednostnih službi za koje mi ovdje već odavno ocjenjujemo da su oni kriminalci sa značkama, a ne policajci koji se bave organizovanim kriminalom. Kao i ranije pomenuti bosansko-hercegovački političari, za politički magazin Crta su u ovim temama odbili govoriti i bivši i sadašnji premijer Crne Gore, Milo Đukanović i Igor Lukšić, što nije prepreka da još jednom ponovimo definiciju organizovanog kriminala. Nema pravog organizovanog kriminala bez sprege sa politikom i vlašću.